U toku prošle godine sa evidencije subotičke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje je pronašlo posao više od 4600 nezaposlenih. Na kraju decembra broj nezaposlenih subotičana manji je u odnosu na decembar 2013. godine i iznosi nešto preko 10.000. U protekle dve nedelje subotička policija u saradnji sa lokalnom samoupravom pokrenula je akciju da sve migrante koje zateknu kod Ciglane prebace u neki od regularnih centara za azil. Ovu akciju su pohvalili i predstavnici Istočnoevropske misije u Subotici i Centra za pomoć tražiocima azila. Bivšim vlasnicima i zakonskim naslednicima u Subotici vraćen je 131 hektar poljoprivrednog zemljišta, 2367 kvadratnih metara neizgrađenog građevinskog zemljišta, 43 poslovna prostora i jedan stan, stoji u izveštaju Agencije za restituciju. U Subotici još uvek nema epidemije gripa. Porast obolelih mogao bi da nastupi početkom drugog polugodišta, a najbolja prevencija je vakcina, kažu epidemiolozi. Dobro večer, poštovani gledaoci. Ja sam Miroslav Lacko, a vi pratite infoblok UEKO televizije. U toku prošle godine povećan je broj zaposlenih lica preko Nacionalne službe za zapošljavanje, a samim tim i smanjen broj lica na evidenciji. Prema njihovim podacima, u toku prošle godine sa evidencije je pronašlo posao više od 4600 nezaposlenih, tako da je na kraju decembar broj nezaposlenih subotičana na ovoj službi manji u odnosu na decembar 2013. godine i iznosi nešto preko 10.000. Od početka 2014. zaključno sa 31. decembrom prošle godine u Severno-Bačkom okrugu sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje zaposleno je 6096 lica, od čega je u Subotici zaposleno njih 4607. Broj zaposlenih lica se povećao za 1231 u Severno-Bačkom okrugu, a u Subotici za 931 lice u odnosu na 2013. godinu, kada je u Severno-Bačkom okrugu zaposleno 4865, dok je u Subotici zaposleno 3676 lica. Lica su se najviše zapošljavala sa trećim i četvrtim stepenom, znači sa srednjom školom, zatim sa osnovnom školom. Uglavnom su to poslovi vezani za proizvodnju, trgovina i slično. Veliki broj lica se zaposlio i u našoj industrijskoj zoni u Malom Bajmoku. Mi smo tokom cele prošle godine imali odličnu saradnju sa firmom Gordon. Svake nedelje smo organizovali grupne razgovore i upućivali lica da se jave u tu firmu, a one su se vrlo brzo i zaposlila. U prošloj godini, kako je ocenjeno u ovoj službi, Subotičani su bili dovoljno aktivni na planu samozapošljavanja, ali sve njihove ideje nisu mogle biti realizovane jer nije bilo dovoljno sredstava. Sopstveni biznis uz finansijsku podršku u iznosu od 160.000 dinara pokrenulo je 77 nezaposlenih sa evidencije ove službe u Subotici, 15 republičkim, a 62 pokrajinskim sredstvima. Tako da je to problem što je sve manje budžetskih sredstava i ona se već nekoliko godina ne povećavaju, što na neki način malo i destimuliše one koji nameravaju da pokrenu samostalnu delatnost, jer naravno zbog tako male sume sredstava ljudi se ne usuđuju da pokrenu biznis i zbog toga što je sve manje sa druge strane sopstvenih raspoloživih sredstava koja bi oni mogli eventualno da ulože u početak biznisa. Prema statističkim podacima, u decembru prošle godine u Severno-Bačkom okrugu evidentirano je 15.430 nezaposlenih, od čega njih 10.089 u Subotici. Ako se ovi podaci uporede sa podacima iz decembra 2013. kada je u Severno-Bačkom okrugu evidentirano 17.563, a u Subotici 11.442 nezaposlenih, broj nezaposlenih registrovanih na evidenciji ove službe manji je za oko 10% u Subotici.
Ukupan tekući rast potrošačkih cena u novembru u odnosu na decembar 2013. godine iznosi 2,2%, a od cena koje su pod kontrolom države, najviše su poskupili gas, ski karte i iznošenje smeća, pokazuje analiza Ministarstva trgovine. Prosečna cena prirodnog gasa za domaćinstvo u 2014. godini povećana je u januaru za 1,8% po osnovu promene niže stope PDV-a sa 8,0 na 10%. U oktobru 4,1 i u novembru 1,2% na osnovu date saglasnosti Agencije za energetiku, što ukupno iznosi 8,7%. Zbog kretanja cena derivata nafte na berzi i kursa dolara, cena prirodnog gasa po kojoj Srbija gas od 1. novembra isporučuje gas javnim snabdevačima iznosi 41,07 dinara i povećana je za 3,89%. Prema podacima Agencije za energetiku, prosječno povećanje cena javnog snabdevanja prirodnim gasom bez PDV iznosi za domaćinstva 3,3%, a za sve kupce priključene na distributivne sisteme 3,6%. Cene pristupa distributivnom sistemu koje su sadržane u ceni za krajnje kupce su na nivou iz 2011. godine, osim kod manjeg broja distributera kod kojih su nastale bitne promjene i čije su cene korigovane u oktobru. Stara ciglana kod gradske deponije orijentir je svim izbjeglicama iz ratom zahvaćenih zemalja u Siriji, Iraku, Afganistanu, Pakistanu i Bangladešu. Bežeći od svoje nesreće, većina Srbiju koristi kao tranzitnu zemlju kako bi došli do zemalja Evropske unije, gde, kako veruju, čeka ih bolji život. U protekle dve nedelje subotička policija u saradnji sa lokalnom samoupravom pokrenula je akciju da sve migrante koje zateknu kod ciglane prebace u neki od regularnih centara za azil. Ovu akciju su pohvalili i predstavnici Istočnoevropske misije u Subotici i Centra za pomoć tražiocima azila. Svakodnevno predstavnici Istočnoevropske misije u Subotici nose hranu i odeću migrantima koji se nalaze kod stare ciglane. Broj migranata koji se skrivaju na deponiji se znatno smanjio, tako da 2011. godine na deponiji se skrivalo oko 300 migranata, a danas oko 30 izbeglica iz ratom zahvaćenih zemalja. Skoro smrzavaju, nemaju šta da jedu, to su teški uslovi. Ja posećujem tamo skoro svaki dan, u ovo posljednje vreme svakoga dana idem tamo da vidim i donosim neke stvari što njima potrebno, kao što je odeća, obuća i tih dobrovoljnih priloga od građana i organizacija koji eto, se smiluju i žele da doprinese. Prošle godine je više od 13.000 ljudi zatražilo azil u Srbiji, što je duplo više u odnosu na 2013. godinu. Srbija je usputna stanica migrantima koji više nisu ekonomski migranti nego izbeglice, kao što su nekada bili naši građani, kažu u Centru za pomoć tražiocima azila. Nova akcija Ministarstva unutrašnjih poslova i lokalne samouprave zajedno sa Komesarijatom za izbeglice je dobra jer se na taj način ljudi zaštićuju i sprečava smrzavanje ili širenje bolesti. Zaista sve više ljudi koji nisu ekonomski migranti, već zaista ljudi koji beže kao izbeglice, nalik ljudima koji su bežali s naših prostora po zapadnoj Evropi, gdje su bili i prihvaćeni. Kažem, veliki izazov i za Srbiju, sve ovo je jedna velika globalna migracija, a granica srpsko-mađarska je izuzetno čuvana i to je ona koja je šengenska granica, što znači da će i dalje u blizini Subotice i ostalim mestima blizu mađarske granice biti dosta ljudi koji će želiti da pređu dalje i nastave i pokušaju da pronađu svoj mir negde na zapadu. Izbeglice koje se skrivaju kod ciglane uglavnom nemaju važeća dokumenta i zbog toga ne borave u azilnim centrima. U državi ne borave legalno, pa ne može da im se pruži pomoć, ali zahvaljujući humanim Subotičanima, udruženjima i raznim organizacijama dobijaju hranu i odeću. Uglavnom na nelegalan način ulaze u našu zemlju preko Grčke, Makedonije, a Subotica im je posljednja stanica. Mnogi od njih su uhvaćeni i u lanac trgovine ljudima. Bivšim vlasnicima i zakonskim nasljednicima u Subotici vraćen je 131 hektar poljoprivrednog zemljišta, 2367 kvadratnih metara neizgrađenog građevinskog zemljišta, 43 poslovna prostora i jedan stan stoji u izveštaju Agencije za restituciju. Od toga Rimokatoličkoj crkvi je vraćena zgrada gdje je smeštena tehnička škola Ivan Sarić, kao i zgrada u Hrambašićevoj broj 5.
Jevrejskoj opštini u Subotici je vraćena zgrada u ulici Dimitrija Tucovića broj 11, kao i u Frankopanskoj broj 14. Lokalna samuprava je prošle godine vratila 35 poslovnih prostora i jedan stan po rešenju Agencije za restituciju. Vraćena je Prokeš palata u Štrosmajerovoj broj 8 i 9 i drugi objekti u centru grada. Jedan je ostao jedino poslovni prostor koji još nije formalno predat vlasniku. Ta rešenja smo dobili od Agencije za restituciju, a u toku je, znači, onog trenutka kad nas Agencija za restituciju obaveštava da dajemo podatke o zakupcima ili o stanju poslovnog prostora, znamo da je u postupku već uveliko pred Agencijom za restituciju i da ćemo ostati bez tog poslovnog prostora, stambenog prostora, odnosno poljoprivrednog zemljišta. Danas smo baš dobili i jedno rešenje od Agencije za restituciju da vraćamo i poljoprivredno zemljište, znači tamo gde imamo zakupce, to smo ih prosledili našoj drugoj službi da znaju koje je poljoprivredno zemljište vraćeno u postupku restitucije. Udruženje građana za povraćaj oduzete imovine Beograd ocenilo je da je za otežanu restituciju poljoprivrednog zemljišta odgovorna država koja nije popisala to zemljište, a ne nepostojanje podataka o tom zemljištu u Agenciji za restituciju, kako tvrdi Uprava za poljoprivredno zemljište. Komentari Uprave za zemljište da Agencija za restituciju ne zna koje se sve zemljište potražuje u restituciji je u najmanju ruku licemerna, navodi se u saopštenju. Udruženje ističe da je problem nepopisnog poljoprivrednog zemljišta proizvod nesavesnog, nedomaćinskog i neodgovornog ponašanja državnih institucija, ali i organizovanog izbjegavanja obaveze popisa kako bi povlašćene strukture imale višestruke koristi od raznih vidova zloupotreba. Iz tog udruženja podsjećaju da je o lošoj evidenciji o nepokretnostima u vlasništvu države i katastrofalnom stanju katastra nepokretnosti govorio i predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić, a Ministarstvo poljoprivrede je sredinom prošle godine potvrdilo da ne popisuje državno zemljište kojim gazduje i od koga ubire prihode od zakupa. Trenutna epidemiološka slika je povoljna, ističu epidemiolozi. Aktivnost gripa je niska, te možemo govoriti samo o pojedinačnim slučajevima, dok je veliki broj onih sa blagom akutnom respiratornom infekcijom izazvanom virusima. Porast obolelih mogao bi da nastupi početkom drugog polugodišta, a najbolja prevencija je vakcina. Građani sa kojima smo razgovarali ne plaše se epidemije gripa. Ne žele vakcinu i u borbi protiv gripa jedino veruju prirodnim lekovima. Ne bih ovaj komentar, ne, primam vakcinu, hranom, samo pravilom ishranom, znači puno voća, povrća, C vitamina i to je to. Ne štitim se, ne plašim se i ne vaća me. C vitaminom se branim. Epidemiolozi ističu da je važno razlikovati grip kao teže akutno respiratorno oboljenje koje može da izazove niz komplikacija i akutne respiratorne blage infekcije. Razliku je potrebno posebno uočiti kada se govori o prevenciji, jer ukoliko je neko primio vakcinu protiv gripa, on će steći imunitet protiv gripa, ali ista osoba može dobiti blažu respiratornu infekciju. Za sada govorimo da je aktivnost influenze niska, odnosno tipična za van epidemijski period. Ono što je veoma važno istaći, to je da je virus gripa izolovan, i to još početkom oktobra 2014. godine, ali nakon toga u bolesničkim materijalima koje su stizala u Institut za javno zdravlje Vojvodine nije dokazano prisustvo virusa influenze, što je epidemiološki povoljan podatak, tako da za sada znači ne govorimo o oboljevanju od gripe, ako i govorimo, to su pojedinačni slučajevi. Svakako može da se očekuje da će doći do porasta broja obolelih, to je za naše područje najčešće mesec januar, februar, naročito nakon perioda novogodišnjih, znači odmora, odnosno raspusta. Porast obolelih očekuje se nakon početka drugog polugodišta, zbog češćeg boravka u kolektivima. Posle kratkog perioda inkubacije javlja se grip kojeg karakteriše nagli početak bolesti. Epidemiolozi ističu da je za ovo akutno oboljenje najbolja prevencija vakcina, ali i izbjegavanje kontakta sa obolelim osobama je također veoma važno. U borbi protiv drugih akutnih respiratornih infekcija važna je pravilna ishrana, dovoljno noćnog sna i izbjegavanje štetnih navika.
Građani u zimskom periodu neće dobiti veće račune za struju, rekao je danas direktor Elektroprivrede Srbije Aleksandar Obradović i najavio je da će planovi za poskupljenje biti precizirani finansijskim planom reorganizacije EPS-a koje će se raditi zajedno sa MMF-om. U prvom kvartalu godine mi ćemo sa MMF-om da zajedno napravimo finansijski plan reorganizacije EPS-a koji će i vlada da usvoji, rekao je on za RTS i dodao da će tad biti poznati i planovi za novu cenu struje koja se nije menjala od sredine 2013. Govoreći o predstojećoj reorganizaciji najvećeg javnog preduzeća, od koje se očekuje da donese 100.000 evra uštede dnevno, 35 miliona evra godišnje, Obradović je ocenio da je EPS mesto gde će se pokazati kako se odvija čitava reforma javnog sektora. Reorganizacija kreće, ostala su samo još dva formalna koraka do početka korporativizacije koja će omogućiti uštede, izjavio je Obradović i precizirao da vlada treba da donese novi statut i osnivačka akta zavisnih privrednih preduzeća koja posluju u okviru EPS-a i da se zatim izabere novi menadžment. Navodeći da taj proces prati dosta otpora, uključujući i napade na njega lično, pogotovo u tabloidnim medijima koji pokušavaju da ga ometu na ovom putu, direktor EPS-a je najavio da će do kraja 2015. napraviti plan uštede do 100.000 evra. On je istakao da radnici neće biti prvi na udaru i da će se boriti za svako radno mesto, a otpuštanje će se raditi u saradnji sa sindikatima i to samo za radna mesta za koja stvarno ne postoji potreba. Ukoliko želite da naučite neki strani jezik ili se pak oprobate u nekom hobiju, početak godine je prava prilika za to. Centar za obrazovanje u okviru Otvorenog univerziteta, promovišući koncept doživotnog učenja, nudi širok spektar obrazovnih sadržaja i oblika za korisnike iz različitih društvenih grupa. Ponuda Centra za obrazovanje sastoji se od preko 50 programa sistematizovanih u 4 programske cjeline: škola stranih jezika, škola računara, škola zanimanja i škola lepote. Otvoreni univerzitet Subotica i ove godine tokom januara deli popust od 10% svim potencijalnim polaznicima, znači na sve obrazovne obuke, za sve kurseve, tako da sve što je potrebno da uradite jeste da odaberete neku obuku koja baš vama odgovara i da se prijavite od 31. januara do kada je taj popust i važeći, tako da pozivamo sve one koji bi eventualno želeli da se obuče i da nauče možda neki novi jezik, upravo to učine tokom januara, a mi ćemo ih naravno uputiti za sve ostale detalje kasnije. Bioskop Eurocinema imao je prošle godine više od 40.000 gledalaca, a i u ovoj godini će nastaviti sa praksom prikazivanja najnovijih hollywoodskih ostvarenja i najsvežijih evropskih filmova. Osim toga, uspostavili su saradnju sa Britanskim festivalom i festivalom u Rotterdamu, čime će repertoar već od januara učiniti dodatno zanimljivim. Za početak, sad već u januaru, od 21. januara imamo neku saradnju sa Rotterdamskim filmskim festivalom koji je od najvećih u svetu. Takve ćemo svetske premijere sa njihovog festivala imati direktno prenošene ovde istovremeno u našem bioskopu u Subotici i nakon tih projekcija ćemo imati predstavljanje ekipe filma, tih međunarodnih filmova, online preko interneta na našem platnu, gde će publika preko novih tehnologija, Twittera i tako moći da postavlja pitanje i komunicira sa autorima. Također planiramo i sad festival, isto u januaru, festival britanskog filma u saradnji sa British Councilom i uglavnom, osim toga, sve ono najznačajnije što se umetničkom filmu dogodi bit će prikazano kod nas u bioskopu. Zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 9 do 12 časova i 30 minuta u Subotici u ulici Radnoti Mikloša između Đevđelijske i Samoborske, parna strana, i od 9.15 do 11.15 u ulicama Ustanička, Petra Jošića, Otona Župančića, Strumička, Mornarska i Beogradski put, brojevi 21, 23, 25, 27, 29 i 31. U narednim minutima pratite sportske informacije. Iako u našem gradu ne postoji ženski boks klub, to nije sprečilo organizatore da Subotica bude domaćin 4. svetskog kupa nacija za žene u boksu, koji će se održati od 12. do 16. januara u hali sportova. Biće ovo još jedan veliki sportski događaj, a sve u cilju da se ženski boks još više promoviše na našim prostorima. Svetski kup nacija za žene je najjači turnir u Evropi što se tiče ženskog olimpijskog boksa i nama kao organizator u Vojvodinskom bokserskom savezu je velika čast što
je grad Subotica i boksarski klub Spartak stali i podržali jednu ovako ogromnu veliku manifestaciju u olimpijskom ženskom boksu. Ovaj sportski događaj velika je uvertira za naredni period koji očekuje takmičarke ove godine, ali i prilika da subotička publika uživa u ovoj sportskoj veštini kada su u pitanju žene. Turnir počinje u ponedeljak 12. januara od 15 časova. Ulaz u halu sportova je slobodan. Imamo dobre reference, dobre pokazatelje. Mislim da je ovo dobro uvertira da se jedno veliko veliko evropsko prvenstvo održi upravo u gradu Subotici i pozvao bi sve ljubitelje plemenite veštine da od ponedeljka do petka dođu u sportsku halu Dudova šuma i podrže devojke koje će nastupati ispred reprezentacije Srbije i drugih reprezentacija. Ispred boks kluba Spartak Tomislav Antelj izneo je svoje viđenje ovog sportskog događaja u Subotici. Imamo veliko iskustvo kao organizator takmičenja, pošto smo organizovali niz vodnje zlatne rukavice koje je najjači boksni turnir u cijeloj Srbiji. Imat ćemo tu preko 20 svetskih boksnih sila i Subotici opet možete gledati vrhunski boks u našoj hali sportova. Meteorolozi za sutra najavljaju promenljivo oblačno vreme povremeno sa kišom. Duvaće umeren zapadni vetar. Minimalna temperatura -1 stepen, a maksimalna dnevna 7 stepeni. Osobama sa respiratornim i kardiovaskularnim tegobama se savjetuje oprez usled očekivane biometeorološke situacije. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu pospanosti, neraspoloženja i glavobolje. Svim učesnicima u saobraćaju se preporučuje dodatna pažnja. Za kraj još jednom gledamo vesti dana. U toku prošle godine sa evidencije subotičke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje je pronašlo posao više od 4600 nezaposlenih. Na kraju decembra broj nezaposlenih Subotičana manji je u odnosu na decembar 2013. godine i iznosi nešto preko 10.000. U protekle dve nedelje subotička policija u saradnji sa lokalnom samoupravom pokrenula je akciju da sve migrante koje zateknu kod Ciglane prebace u neki od regularnih centara za azil. Ovu akciju su pohvalili i predstavnici Istočnoevropske misije u Subotici i Centra za pomoć tražiocima azila. Bivšim vlasnicima i zakonskim naslednicima u Subotici vraćen je 131 hektar poljoprivrednog zemljišta, 2367 kvadratnih metara neizgrađenog građevinskog zemljišta, 43 poslovna prostora i jedan stan, stoji u izveštaju Agencije za restituciju. U Subotici još uvek nema epidemije gripa. Porast obolelih mogao bi da nastupi početkom drugog polugodišta, a najbolja prevencija je vakcina, kažu epidemiolozi. Bio je ovo Infoblok. Ostanite i dalje uz program Ju Eko televizije. Prijatno večer.